Dobar dan, poštovani gledaoci, gledate vijesti Herceg televizije. Na samom početku i najvažnije vijesti dana. Željka Cvijanović na 6. forumu mira u Parizu. Dodik, bez zakona o Ustavnom sudu, nema daljeg razgovora. Višković se sastao sa predstavnicima MMF-a. Trebin je domaćin ktitorske slave Pećke patrijaršije. Trebinski pčelari sumnjaju u kvalitet jeftinog meda. Srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović rekla je da joj je izuzetno zadovoljstvo što je danas na poziv organizatora prisustvovala ceremoniji svečanog otvaranja 6. foruma mira u Parizu. Cvijanovićeva je na marginama foruma razgovarala sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, Crne Gore Jakovom Milatovićem i predsjednikom vlade Sjeverne Makedonije Dimitrom Kovačevskim. Srpski član predsjedništva Željka Cvijanović položila je danas u Parizu i cvijeće na spomenik kralju Aleksandru I. i kralju Petru I. Karađorđeviću. Pariški mirovni forum posvećen je najvećim izazovima i traženju efikasnih odgovora za najbitnije izazove u svijetu. Republika Srpska i stavovi Republike Srpske uvijek će biti uvaženi u svemu, rekao je predsjednik Srpske Milorad Dodik. Nijedna odluka ne može se donijeti bez institucija Srpske i to je svima jasno. Ljudi poput Željka Komšića uništili su svaki rejting Bosne i Hercegovine. On i dalje pokušava da na svakom mjestu, koristeći priliku u posljednjem mandatu, ocrne i Srpsku, poručio je Milorad Dodik, predsjednik Srpske. Republika Srpska je, kaže Dodik, ponosna da se na svakom mjestu čuje njen glas i da ima nekoga poput Željke Cvijanović, koja na svakom mjestu razgovara i popravlja ovo što su ovakvi i slični politički paraziti poput Komšića napravili. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Danije Legić izjavio je da Kristijan Šmit nastavlja da prijeti i omalovažava legitimno izabrane predstavnike i institucije Srpske, ali se oni toga ne boje, već će nastaviti da rade svoj posao. Kristijan Šmit nije visoki predstavnik, već obični građanin, ali i da jeste, ovo što radi i što su radili svi visoki predstavnici, negacija izvornih ljudskih prava i sloboda, rekao je to Siniša Karan, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Kristijan Šmit nastavlja na istom fonu da prijeti, da omalovažava, da podcjenjuje i predstavnike, legitimno izabrane predstavnike Republike Srpske i institucije Republike Srpske. Međutim, mi smo spremni na to, mi radimo svoj posao i jednostavno mi se ne bojimo takvog Kristijana Šmita. Podozvolite, ja samo još jednom, upadamo već u neku priču o Šmitu, u nekim sitnicama, ponovit ćemo još jednom. Šmit nije visoki predstavnik, on je obični građanin. Ali i da jeste, ovo što radi Šmit i što su radili svi visoki predstavnici je negacija, evo, svih nas ovdje, naših ljudskih prava i sloboda, naših izbornih prava i sloboda. Oni su negacija ustavnosti i zakonitosti. Oni su negacija vladavine prava i pravne države. Oni su negacija sami po sebi suvereniteta Bosne i Hercegovine. Oni su negacija Bosne i Hercegovine. Dogod postoje visoki predstavnici, a pogotovo Šmit, i dijelo ovako, postavlja se ozbiljno ustavno-pravno pitanje da li je Bosna i Hercegovina država. Postavlja se ozbiljno pitanje da li Bosna i Hercegovina ima ustav. Oni su negirali ustav. Prva odluka visokog predsjednika, bilo kog, kad je donio prvi zakon, oni su stavili van snage ustav. Ustav više ne postoji. U ustavu piše da parlamentarna skupština donosi zakone. Ne piše da parlamentarna skupština i visoki predstavnik donosi zakone. I drugo, posjeću na aneks 10. Po aneksu 10, visoki predstavnik je zadužen za civilno provođenje Dejtonskog mirovnog sporazuma koji se odnosi na neka humanitarna pitanja, ljudska prava i slobode, izborno zakonodavstvo, uspostavljanje institucija i koordinacija sa onim međunarodnim tijelima, govorimo o 95. godini. Kada je donešen, 95. prije 28 godina, kada su pregovarači pristali da ima neka koordinacija sa tim tijelima, on je protokol, po aneksu 10, on je isključivo koordinirajući protokolarni element. Kad je PIK, nepostojeći Dejtonsko tijelo,
isključivo političko tijelo koje radi po principu snage, nasilja i bespravlja jakih sila koje sebi daju pravo da ruše međunarodni poredak, dali mu pravo da on nešto kod donosi obavezujuće. A ovo se pretvorilo u zakonodavnu aktivnost. Ponovit ću još jednom, Schmidt i svi visoki predstavnici su negacija Bosne i Hercegovine. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je danas da je Srpska opredjeljena za novi aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom, ali bez uslovljavanja političkim mjerama i uz poštovanje stavova svih strana. Višković je na sastanku sa delegacijom MMF-a ocijenio da je budućnost zemlje u ekonomiji i naveo da će MMF u Republici Srpskoj imati partnera u ekonomskim temama, saopšteno iz Biroa vlade za odnose sa javnošću. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović izjavila je danas da Srpska neće bankrotirati iako o tome postoje velike želje u Evropskoj uniji, SAD-u, u Bosni i Hercegovini i dijelom u Srpskoj, kako bi bio smijenjen predsjednik Republike Milorad Dodik. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan rekao je da nisu opravdani zahtjevi sindikata za povećanjem plata jer policija nije pod staklenim zvonom već nosi breme, poteškoće kao i dobre stvari u ovom društvu. Karan je naveo da sindikat više primjedbi ima u vezi sa visokim radnim časovima što je nažalost činjenica kojoj doprinosi nedostatak policijskih službenika. Znate šta, ja sam u Ministarstvu unutrašnjih poslova 39 godina. Nije davno bilo kad je naš policajac imao 330 maraka platu. Nije davno bilo. Nekoliko puta smo povećali našoj policiji platu. Nekoliko puta. A posebno policijski službenici pa sa srednjom stručnom spremom. Prosječna plata u Ministarstvu unutrašnjih poslova je blizu 1700 maraka. Blizu 1700 maraka je prosječna plata u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Početna plata naše pripravnika u Ministarstvu unutrašnjih poslova je blizu 1400 maraka. Nisu opravdani s aspekta toga, nisu opravdani zahtjevi, nije ni policija pod staklenim zvonom i ona živi pod ovim društvom, nosi i breme i poteškoće i dobrote ovog društva, a smatram da imamo jako dobar status. Sindikat je više primjedbao, čini mi se, oko onih viška sati naših radnika, nažalost to je činjenica, ja bi bio sretniji od sindikata da možemo da odmorimo naše policajce, zaista jesu negdje preopterećeni, naravno o tome smo govorili da imamo i nedostatak policije i službenika i to doprinosi ovaj toj činjenici da ne možemo adekvatno da namirimo te kompenzovane sate za višak rada, ali činimo sve da u tom pravcu to iskompenzujemo. Hvala. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan i direktor policije Srpske Siniša Kostrešević uručili su u Centru za obuku u Zalužanima kod Banja Luke ključeve za nova službena vozila. Ključevi su uručeni za 50 novih službenih vozila za policiju. Pripadnici granične policije BiH uhapsili su u Zvorniku na graničnom prelazu Šepak državljanina BiH čiji su inicijali AP, jer je provjerama utvrđeno da ga potražuje kantonalno tužilaštvo u Sarajevu zbog krivičnog djela krađa. On je uhapšen juče i predat je službenicima Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, saopšteno je iz granične policije. Policija i dalje intenzivno traga za Ivicom Miškovićem iz Kaknja koji je 7. novembra pobjegao iz zgrade Osnovnog suda u Banja Luci te istakao da vjeruju da će biti pronađen. Karan je rekao da je za bjegstvo Miškovića odgovorna sudska policija koja je već preduzela određene interne mjere prema odgovornima. Ne bi to tako baš karakterisao. Ta odgovornost je bila na sudskoj policiji u smislu što on pobjegao i o tome ne bih puno i mislim da oni preduzme mjere interne svojih postupaka, kada je riječ o odbjeglom, kao i za svakoga, preduzima mjere u punom i istom kapacitetu, rekao bi većem i zbog pritiska javnosti i ajde da kažemo opravdano neke bojazni građana, dakle u smislu njegove potrage. Nije on jedina osoba za kojom se traga, gradamo dakle u našom okvirima naše službene odgovorne dužnosti u potražnoj djelatnosti, tako da rekao sam i prošli put, sad kažem, smatram i mislim da će sigurno biti pronađen.
Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će večeras sa Macronom razgovarati o Kosovu i Metohiji. Sa njim ću se vidjeti u Jelisejskoj palati večeras jedan na jedan. Uputit ću mu poziv da dođe u Srbiju. Može da se desi da do kraja godine već bude u Srbiji. Istako je Vučić i rekao da je imao važan susret i sa predsjednikom Gane. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da ga čudi sastanak članova predsjedništva BiH Željka Komšića i Denisa Bećirovića sa premijerom samoproglašenog Kosova Albinom Kurtijem u Parizu i da to ukazuje na dvostruke aršine kada je riječ o poštovanju teritorijalnog integriteta. Neobično stvorenje koje se nasukalo na obalu zapadne Australije izazvalo je veliku pažnju na društvenim mrežama i zbunilo mnoge korisnike. Fotografije je objavio Riff Dunn koji je šetao plažom u Queen's Rocksu sjeverno od grada Pertha. On je potražio pomoć na Facebooku. Da li neko može da identifikuje ovo stvorenje, napisao je. Ustanovljeno je da je riječ o vrsti električne raže koja je sposobna da proizvede udar od 200 volti, prenosi Daily Mail. Delegacija grada Trebinja, predvođena gradonačelnikom Mirkom Ćurićem i zainteresovanim građanima, juče su otputovali na Kosovo i Metohiju. Vladike Zahumsko-Hercegovački i Primorski Dimitrije, Raško-Prizrenski Teodosije, Igumanija Pećke Patrijaršije, Matiji Haritina i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić prelomili su danas slavski kolač povodom ktitorske slave ove svetinje, svetog Arsenija Sremca. Prethodno su Vladika Dimitrije i Teodosije služili svetu arhijerejsku liturgiju u kojoj je prisustvovao veliki broj vjernika, među kojima i brojni Trbinci, jer je našem gradu ukazana posebna čast da ove godine bude domaćin ktitorske slave. Oko 10 sati smo putovali, bili su i zastoji na putu i svašta nešto, ali u svakom slučaju, Bogu hvala, sve je dobro prošlo i stigli smo sinoć na bdenije, bukvalno 5 do 17 časova smo već bili ovdje, oko 3 sata je trajalo bdenije, svi smo bili prisutni, nakon tog smo naravno se malo i okrijepili, kako kažu, i porazgovarali sa domaćinima. Jednostavno ogromno oduševljenje nije se krilo od strane njih. I upravo ono što mi često ponavljamo i oni ovdje to komentarišu, Republika Srpska je uz naše ljude na Kosovu i Metohiji i to njima puno znači i vjerujte uz puno uvažavanje svih ostalih, kada spomenete Republiku Srpsku, pogotovo ljude koji ovdje dolaze, oni to znaju da cijene i to je njima jedna velika sigurnost. Da vam ne pričamo o detaljima kako smo prolazili, kako smo prošli, šta se sve i njima dešava ovdje. Zamislite, mi tu smo prenoćimo jednu noć ili dvije ili budemo dva ili tri dana, a oni su 365 dana u godini ovdje. Tako da velika je neizvjesnost, ali kažem još jednom Bogu hvala i hvala njima što čuvaju ove svetinje i sve će da bude i prođe i upravo trebamo sa ovim da dokažemo da smo jedni uz drugi i jedni bez drugih ne možemo. Upravo sestre ovdje i Gumanija su se oduševile kada su čule da stiže i vladika i naravno jedni bez drugih, opet kažem još jednom, ponavljam, ne možemo i upravo i naše monahinje iz Petropavlovog manastira, naši sveštenici iz Trebinja i oni su došli, tako da kažem upravo da smatram da je ovo veliko i veliki dan za Trebinje, za Hercegovinu, za Republiku Srpsku. Predstavnici udruženja pčelara Leotar Trebinje i pčelarske zadruge Žalfija danas su organizovali preskonferenciju jer se u trebinskim marketima i trgovinama pojavio med sa izuzetno niskom cijenom u čiji kvalitet, kako kažu, opravdano sumnjaju. Predstavnici udruženja pčelara Leotar iz Trebinja izrazili su sumnju kvalitet meda koji se prodaje u marketima u ovom gradu, s obzirom na nepotpunu deklaraciju i veoma nisku cijenu, te apelovali na nadležne da ispitaju kvalitet. Iz ovog udruženja poručuju da pčelari sumnjaju kvalitet takvog meda s obzirom na to da se domaći hercegovački med već 2-3 godine prodaje u maloprodaji po cijeni od 25 maraka po kilogramu, a sporni od 13 do 15 konvertibilnih maraka. Razlog sazivanja ove preskonferencije odnosi se na po nama jako nisku cijenu meda koja se nalazi u marketima u Trebinju, gdje smo na osnovu saznanja od pčelara i građana bili podstaknuti da vam se kao predstavnicima medija obratimo i izražavamo sumnju na kvalitet takvog meda. Mi smo otišli u par marketa i konstatovali da oni zaista
zavređuju sumnju našu zato što prvo, prvenstveno deklaracije nisu kvalitetno urađene. Zamislite, na jednom medu kaže porijeklo iz zemalja Evropske unije i zemalja koje nisu članice Evropske unije, bez ikakvog pisanog traga iz koje to zemlje potiče, kad je ono uveženo, šta je uveženo, apsolutno ništa nema, samo firma koja to se bavi sad. I to jednostavno se prodaje u našim marketima. I iz tih razloga mi sumnjamo u to i tražimo i apelujemo na nadležne institucije da pokrenu neke inicijative, da urade analize tih medova i normalno to sankcioniše i da se objavi onako kako je faktičko stanje. Iz pčelarske zadruge Žalfija naglašava da je proizvodnja meda skupa, te da ne bi voljeli da kupci budu u zablodi po osnovi kvaliteta i cijene meda. Pčelari još napominju da proizvodnja košta nešto manje od cijene koja se prodaje u marketima, zbog čega su zabrinuti jer, kako kažu, taj se med uvozi iz inostranstva. Ovo je nešto malo izdašnija godina što se tiče prinosa, pa imamo nešto malo veće prinose, ali kada se uzme nekakav prosjek godine koje su bile iza nas, prosto ne možemo da idemo sa nižom cijenom jer to generalno ekonomski ne isplatio, a klimatske promjene su svakako nešto što utiče na proizvodnju, pa onda nismo sigurni ni šta nas očekuje u budućnosti. Tako da ovom godinom smo mi generalno zadovoljni, ali ta cijena meda je formirana na odnosu ponude i tražnje, to je nešto što uređuje tržište, na odnosu cijene koštanja koju mi imamo kada je proizvodnja meda u pitanju. U proizvodnji kao pčelari nas košta nešto malo manje od te cijene koja se prodaje u marketu. Zato smo mi zabrinuti. Kako neko može prodavati med onoliko, eto, možda nešto manje, koliko nas košta. Druga stvar, većina lokalnih zajednica nije u stanju da ispita med. I onda ste znati kako se to ispituje, o nekim, ajmo reći, narodnim običajima, te okreni med ovako i onako. Znači, institucije, i mi apelujemo na i lokalne zajednice, na neki način, da se i one opreme da bi ispitali taj med. I to je jednostavno, evo, ako se pokaže ovo tačno, ljudi, ovo je ugrožavanje poljoprivredne proizvodnje, vjerujte, ovih dana mnogi pčelari onako malo razočarani kad vide što bi se on bavio pčelama, bolje tamo, ja im moram otvoreno reći da smo mi dobili neke informacije, ne bi se mi odlučili tek tako na ovo, da se med pravi bez pčela. I to. Čak smo upozoreni od nekih vrlo ozbiljnih ljudi koji su nam rekli da, pazite, se došao je med u Hercegovini. I mi smo osjetili ovih dana da nemamo prodaju meda. Pčelari kažu, jel mi se družimo, stalno smo u kontaktu, kaže zašto je stala proizvodnja. I mi smo otišli u markete i suočili se s ovim. Kako je pojašnjeno na današnjoj konferenciji, prijava za kvalitet meda ide ka Ministarstvu poljoprivrede, koji daje nalog inspektoratu. Inspektorat dalje obavlja analize i uzroke i šalje odgovarajuće institute. Ako je med neispravan, inspektor daje nalog da se med povuče sa tržišta, uništi ili vrati proizvođaču. Cilj inspekcijskih kontrola je, kako istaknuto, da se potrošačima ponude bezbjedni kvalitetni proizvodi koji ispunjavaju sve propisane uslove, kao i da se u njihovim deklaracijama nalaze tačne informacije o sastavu i porijeklu proizvoda. Slijedi pregled vijesti iz Hercegovine. Pripadnici policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Trebinje će danas i sutra na području našeg grada realizovati akciju u saobraćaju sa akcentom na otkrivanje i evidentiranje vozača i suvozača pod dejstvom alkohola, opojnih droga ili psihoaktivnih lijekova. U Narodnoj biblioteci Trebinje večeras će biti održano predavanje profesora doktora Gorana Maksimovića na temu Satirični smijeh Radoja Domanovića u svom i našem vremenu sa početkom u 19 časova. U okviru manifestacije Dani patrijarha Pavla u Gacku će u subotu 11. novembra u parohijskom domu biti upriličen prigodan program. Udruženje likovnih umjetnika Istočne Hercegovine Milorad Ćorović u subotu 11. novembra organizuje jesenju izložbu članova ovog udruženja u Umjetničkoj galeriji Bokić u našem gradu. Otvaranje izložbe je u 19 časova. U prvom kolu Kupa Republike Srpske u rukometu za žene Leotar je u Trebinju pobijedio ekipu Mladosti 1960 iz Rogatice rezultatom 35-23. U sljedećem kolu Leotar će najvjerovatnije dočekati ekipu Sedmerca iz Brčkog. U galeriji Kulturnog centra Trebinje sinoć je održana promocija i video predstavljanje romana Sedmi dan iz zbirke pjesama Kad đavo krvi zaželi autora Gorana Vračara, književnika iz Istočnog Sarajeva. Roman pokriva period od 5 časova, od 6 ujutru do 11. Radi se o bračnom paru koji se razvodi i to je
kompletna priča romana, nema tu puno događaja. Ono je uglavnom potkrijepljen emocijama, razmišljanjima, podsjećanjima i više psihološko štivo. Predstavu sam uradio po svom romanu, radio sam predstavu Sedmi dan, ona se igra trenutno po Srbiji, igra je grupa Putujući glumac, 4 glumca su tu, to su glavni, 2 glavna lika i pojavljuju se 2 anđela, odnosno Adam i Eva u svom izvornom obliku. I to je predstava koja je naišla na vrlo, vrlo dobar prijem gdje god se igrao. Velika količina padavina u kratkom vremenskom periodu prouzrokovala je da Trebinjske ulice ponovo preplavi voda. Ovo je usporilo saobraćaj u našem gradu, izazvalo smetnje vozačima, ali i pješacima. Sve nadležne službe grada Trebinja su na terenu i rade na otklanjanju ovog problema. Kiša nas očekuje i u narednim danima, vremenska prognoza u nastavku. Danas oblačno i hladnije uz kišu koja će prije podne padati na sjeveru, zapadu i jugu, a zatim će tokom popodneva početi da se premješta od zapada ka istoku zahvatajući sve krajeve. Ponegdje će biti i jačih pljuskova sa grmljavinom, a veća količina padavina očekuje se na jugu. Kasnije popodne kiše će postepeno prestajati od zapada uz djelimično razvedravanje. Uveče ponovo na oblačenje sa zapada koje donosi kišu koja će se u narednoj noći premještati dalje ka istoku. Vjetar u višim predjelima umjeren do jak, uglavnom južnih smjerova. U ostalim predjelima slab do umjeren i promjenljiv, uveče postepeno slabi. Maksimalna temperatura od 9 do 15, u višim predjelima od 6 stepeni. Nastavlja se oblačno i hladnije vrijeme uz kišu koja će se tokom noći i ujutro premještati od zapada ka istoku. Uslijed pada temperature na planinama u centralnim i istočnim predjelima će kiša preći u susnježicu i snijeg. Tokom popodneva padavina će prestati i doći će do razvedravanja u većini predjela. Vjetar slab do umjeren u istočnim predjelima, povremeno i jak sjevernih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 2 na zapadu do 8 na jugu, u višim predjelima od minus 3. Maksimalna temperatura od 7 do 12, u višim predjelima od 3 stepena Celzijusa. Vijesti su završene. Hvala na pažnji i doviđenja.